Odbrambeno nismo bili dobri celu utakmicu. Ja sam uporno ponavljao da odbrana je ono što treba da krasi ovu ekipu i da bi odgovorili na ovako fizički dosta moćnu ekipu. Prvo poluvreme do neke mogu da budem zadovoljan rezultatom, igrom u odbrani, kao što kažem, ne. Ali dobro kažem, mlada smo ekipa, debitanti, tako da nadam se da ćemo mi kao Topolčanka iz utakmice u utakmice biti bolji i naravno tražiti našu šansu protiv ekipama koje su približno kvaliteta kao i mi. Čestitao bih ekipi Topolčanke, ja zdušno navijam za njih da ostanu na ovom mestu do kraja ovog takmičenja. Plan, da, s ekipom Studenta, to je ekipa iz prve lige. Nama je cilj da igramo sa jakim protivnicima, tako da ta utakmica doći će kao jedna dobra priprema za nastavak sezone, koji ubrzo kreće nakon božićnih praznika. Negde u planu je da tog vikenda 16. 17. januara da se nastavi takmičenje i naša utakmica sa ekipom Požegi u gosti. Međutim, imamo tri odložene utakmice, možda i Savez 3-4 dana ranije počne takmičenje, to još ne znamo, tako da o tom potom.